francuski predsjednik Emmanuel Macron, kao da se posljednjih nedelja sve više ugleda na britanskog premijera Winstona Churchilla, koji je u danima nakon završetka Drugog svjetskog rata naložio vojsci zadatak da pripremi plan napada na Sovjetski savez. Napad je trebalo da započne 1. jula 1945. godine, a operacija je nosila ime Nezamislivo. Churchillova nemoguća misija pretvorila se u Macronov nepromišljeni vlažni san i pokušaj političke dominacije pred izbore za poslanike Evropskog parlamenta. Macron je tako u seriji svojih konkvistadorskih najava počeo da obećava da Francuska, Nemačka i Italija pregovaraju o vraćanju oružja koje je ranije prodato Kataru, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Saudijskoj Arabiji, kako bi ono bilo poslato u Ukrajinu i da bi francuske snage mogle da se nađu na teritoriji Ukrajine ukoliko ruska vojska prodre do Odese i Kijeva. I pored ovih izjava predsjednika Francuske, evrovizijskim rečnikom govoreći maksimalnih 12 poena, u neformalnom martovskom takmičenju evropskih lidera u blamaži godine, odlazi nemačkoj vladi u epizodi pokušaja slanja raketa Taurus Ukrajini. Od trenutka tvrdnje nemačkog kancelara Olafa Scholza da je apsolutno isključeno slanje projektila Taurus ukrajinskoj vojsci, jer bi to značilo i obavezno prisustvo nemačkih vojnika na terenu, do momenta objavljivanja transkripta razgovora visoko rangiranih nemačkih vojnih oficira o planovima napada pomenutim raketama dugog dometa na Krimski most, prošlo je manje od 24 sata. Baš kao što u glumi jedna verbalna akrobacija u trenutku može da obične scene napravi nezaboravno, a od prosječnog glumca legendarnog, tako i u politici jedan trenutak može da prelomi čitavu karijeru, a u konkretnom slučaju i da pokrene rat ogromnih razmera. Nemački kancelar bi verovatno više voleo da se radi o nekoj šali, ali u spomenutom audio snimku brigadni general Frank Grafe, načelnik odeljenja komande vazduhoplovstva za operacije i vežbe, inspektor nemačkog vazduhoplovstva Ingo Garhartz i dva oficira svemirske komande Fenske i Frosted razmenjivali su mišljenja o opcijama izvođenja napada na Krimski most korišćenjem nemačkih raketa dugog dometa, pošto su razmatrali da Kijevu predaju 100 komada takvog oružja. Teško je pogoditi most, to je prilično uska meta, ali Taurus to može da izvede. A možda da pogodi i skladišta municije, rekao je Frosted, dok Garhartz dodaje da postoji mišljenje da Taurus može obaviti zadatak ako se koriste francuski borbeni avioni u akciji. U toku razgovora nemački oficiri dolaze do zaključka da bi rušenje Krimskog mosta bilo značajan politički cilj, komentarišući da ipak postoji veliki problem obučenosti ukrajinske vojske u kratkom roku za ovakav zadatak i da bi Britanci mogli da preuzmu deo posla, kao i da postoje crvene linije političkog karaktera, gde jasno navode da se ne sme doći do otkrivanja direktne veze između spomenutog plana i učešća nemačke vojske. Ceo tok razgovora nemačkih oficira može se lako zamisliti u formi scene iz filma Hitler posljednji dani, kada Adolf Hitler, čiji lik maestralno tumači glumac Bruno Ganz, naređuje svim svojim generalima da napuste prostoriju u bunkeru, osim četvorici visoko pozicioniranih generala, Wilhelmu Keitelu, Alfredu Jodli, Hansu Krebsu i generalu Wilhelmu Burgdorfu. Autentični transkript razgovora nemačkih oficira o planovima koji bi mogli da dovedu i do direktnog sukoba između NATO-a i Rusije lako se može pridodati već hiljadama različitih adaptacija i mimično-komičnih alternativnih titlova koje ovaj film i scenu čak i 20 godina od njegove premijere čine konstantno aktuelnim. Ne pada sneg da pokrije breg, već da svaka zverka pokaže svoj trag, kaže narodna poslovica.
a trag se ukazao nakon izjave poljskog ministra spoljnih poslova Radoslava Sikorskog da su vojnici NATO-a već u Ukrajini. I šta ćemo sad, što bi rekla Konstrakta? Ništa. Znalo se i od ranije ko i kako vrši obuku ukrajinske vojske. Kurt Schulz u komunikaciji među liderima evropskih zemalja javio se onog trenutka kada je nemački kancelar Olaf Scholz otkrio da britanski vojnici pomažu u ispaljivanju ukrajinskih projektila i da bi ta odluka mogla da učini i nemačku zemlju učesnikom u ratu. Trik danas leži u tome što se igra gluvih telefona unutar Evropske unije preselila na igru nuklearnih kofera, a tu Zapad više nije dominantna strana. Komandant strateške komande američke vojske Anthony Cotton izjavio je da Rusija trenutno ima najveći i najraznovrsniji nuklearni arsenal na svetu. Ovo uključuje hipersonične sisteme sa nuklearnom sposobnošću, kao što su krstareća raketa Zircon, zakopneni napad i balistička raketa sa lansiranjem iz vazduha Kinžal, koju je Rusija često koristila protiv Ukrajine u konvencionalnoj ulozi, zaključio je Cotton. Retorika, folklorne izjave i besede drže se po strani kada vojska izađe sa konkretnim podacima. Onda se iz nemoći javi šef Pentagona Lloyd Austin, koji se pridružio evrovizijskom takmičenju u igri velikih reči, izjavivši da će NATO ući u sukob sa Rusijom ukoliko Ukrajina izgubi. I nije samo ni retorika više u pitanju, dok se dronovi upućeni prema Sankt Peterburgu obaraju ruskim PVO raketama iznad Finskog zaliva, a francuski izviđački i borbeni avioni presreću od strane ruske avijacije iznad Crnog mora. Otrežnjujuće dobro, objašnjenje dao je šef evropske diplomatije Josep Borrell, rekavši da je era zapadne dominacije definitivno završena. I zaista najbolja definicija nemoći krije se u izreci koja se pripisuje Napoleonu. Nikada ne prekidajte svog neprijatelja dok pravi grešku. Skoro 90 godina od Churchillove epizode plana napada na Sovjetski savez, operacija nezamislivo dobija svoje novo ruho u varijaciji na temu nemoći u formi, nemoguće misije. Međutim, Putinu je pukao film, žestok odgovor Macronu na stravične pretnje. Oštra reakcija francuskog predsjednika Emmanuela Macrona na Moskvu možda je povezana sa akcijama u Africi, priznao je ruski predsjednik Vladimir Putin u intervju u novinaru Dmitriju Kiseljevu za RIA Novosti. Kiseljev je pitao Putina da li bi antiruske izjave zvaničnog Pariza mogle da budu osveta za to što je Rusija stala na rep Francuskoj na afričkom kontinentu. Da, mislim da postoji neka vrsta nezadovoljstva zbog toga, ali kada smo on, aludirajući na Macrona i ja, održavali direktne kontakte, razgovarali smo sasvim otvoreno na ovu temu, rekao je šef ruske države. Putin je ranije izjavio da se Rusija nije mešala u Afriku i da nije istisnula Francusku odatle, a sami afrički lideri su izrazili želju da rade sa Rusijom.